a članovi odreda izviđača Sandžak osvojili su ukupno 9 priznanja na međunarodnom takmičenju u Temerinu. U toj vojvođanskoj opštini nadmetalo se 35 ekipa iz regiona. Odred Sandžak takmičio se sa 4 ekipe od najstarijih do poletaraca uzrasta između 7 i 11 godina. Ekipa starijih izviđača i ekipa mlađih izviđača osvojili su prvo mesto u svojim kategorijama, dok je ova ekipa poletaraca osvojila drugo mesto. Osim toga osvojili su prelazne pehare koje dobijaju najbolje ekipe na takmičenju. One su dobili, jedna i druga ekipa su dobile prelazne pehare kao najbolje ekipe. Mladi Novopazarci tvrde da su u Temerinu postigli očekivano dobre rezultate. Kao i prošla godina, osvojili smo prvo mesto. Imali smo od konstrukcije staze do preko signalizacije, do minskog polja, panoramskog snimka, prelaska minskog polja i još puno drugih aktivnosti. Lepo smo se sprijateljili sa izviđačima iz drugih odreda. Nadamo se da ćemo se uskoro ponovo videti. Ovo mi je prvo takmičenje i bilo nam je super na takmičenju i moja ekipa je osvojila drugo mesto. Zadovoljna sam sa tim rezultatima. Bilo je lako, takmičenje je bilo za nas poletarice lakše nego za ove starije izviđače. Mi smo imali nešto teže zadatke od mlađe ekipe. Imali smo da radimo kroki, skicu puta, skicu baze i naravno osvojili smo za signalizaciju, za najbrže prenetu signalizaciju, znači od svih ekipa. Naša etapa, odnosno, bila je dosta teža nego kod mlađih. Vrijeme nam je bilo ograničeno za 8 sati i smo trebali da pređemo ogromnu stazu, tako da smo se dosta umorili i naravno na kraju smo, ono što smo hteli, to smo i ostvarili, da osvojimo naravno pehare. Izviđači Sandžaka nadmašili su svoje prošlogodišnje rezultate na istom takmičenju, a kao kruna došao je i trofej za najbolji odred.